Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku regionalne televizije Pirot. Večeras ćemo nastaviti priču o rekonstrukciji vrtića Prvomajski cvet koji je danas obišao gradonačelnik Vladan Vasić sa saradnicima. Biće reći o energetskoj efikasnosti i konferenciji u Berlinu koja je organizovana ovim povodom, a na kojoj su učestvovali predstavnici gradske uprave. Sutra je Svetski dan hrane, aktivnosti će organizovati i škole i centar za prevenciju i služba za patronažu, tako da ćemo najaviti šta će oni organizovati. Biće tu i još interesantnih priloga, da kažemo, koje su pripremile kolege tokom jutra i današnjeg dana, a ono što sada sledi jesu vesti dana. Vrtić Prvomajski cvet dobija 400 kvadrata novog prostora. Počela grejna sezona u Pirotu. Sezona Pirotskog narodnog pozorišta u znaku velikih jubileja. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Redovno vas izveštavamo o rekonstrukciji vrtića Prvomajski cvet od samog perioda kada su izdvojena sredstva i iz gradskog budžeta i iz ministarstva bez portfelja ministarke Slavice Đukić-Dejanović. A danas je ove radove obišao gradonačelnik Vladan Vasić sa saradnicima i direktorkom predškolske ustanove Čika Jova Zmaj Milkom Colić. Pa da vidimo izveštaj koleginice Dunje Vidanović. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je izjavio danas tokom obilaska radova u vrtiću Prvomajski cvet da se lokalna samouprava trudi da poboljša uslove boravka dece i podsjetio sve da je prošle godine urađeno prizemlje ovog vrtića. Prošle godine smo uložili novac u sređivanje prizemnih prostorija, a ove godine, kao što vidite, obimni radovi na uređenju i dograđivanju ovog objekta. 1400 kvadrata prostora već postoji i tu je smešteno negde oko 350 deteta, a sada ćemo dograditi 400 metara kvadratnih, što je u rangu sa izgradnjom novog vrtića. Dakle, bit će omogućeno da vrtić prihvati još 100 dece i ja mislim da ćemo konačno ne samo eliminisati liste čekanja, nego da će i grupe biti manje brojne, a samim tim će i boravak i rad sa tom decom biti bolji. Ono što će verovatno predstavljati neki problem je kako da ovde obezbedite kvalitetnu ishranu, dakle treba da zaposlimo možda još nekog kuvara, još neku servirku, još nekog čistača, to je zajednički naš posao i da od ministarstva dobijemo dozvole, ali ono što sam video raduje me, dobio sam informacije dakle da je predviđeno projektom sve i grejanje i podovi i spoljašna i unutrašnja izolacija i mislim da će deca u četiri prostorije u novih 400 kvadrata boraviti u dobrim uslovima. Ukoliko se bude radilo istom dinamikom, radovi će biti prema Vasićevim rečima završeni do kraja godine. Predškolski program za stotinak mališana zbog ovog posla realizuje se u osnovnoj školi Dušan Radović. Pre nego što su krenuli radovi, naravno da smo napravili dobru organizaciju zbog našeg smeštaja dece u ovom vrtiću. Jedan deo dece, to jest oko stotinak deteta je u prostorijama škole Dušan Radović. Ostala naša deca, oko 250, koliko ih imamo ovde trenutno, su u prostorijama Prvomajskog cveta, ali taj ulaz gde nam deca ulaze je potpuno bezbedan. Zaštitili smo, naravno imamo još dva glavna ulaza, tu samo ulaze izvođači. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj nedavno je od nadležnog ministarstva i kroz fondove Evropske unije dobila donaciju u tehnici, didaktičkom materijalu i opremi koja će doprineti poboljšanju uslova za boravak dece u vrtićima. Od 1. septembra smo krenuli sa novim osnovama programa u našem vrtiću i da smo jedan od 10 gradova u Srbiji gde se pokrenuo taj program. Inače smo i jedan od 5 klaster centra izabranih za nove osnove
osnove. Šta to znači? Posle obuke bit ćemo mentori i mi drugim vrtićima, što je vrlo bitno i značajno, jer pored nas je samo Novi Sad, Beograd, Šabac i mi. Vrlo bitno i važno i za nas vaspitači, i za naš grad, a to nam je donelo i donacije. Radovi se izvode u saradnji sa Kabinetom ministarke za demografiju i populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Prednost ovih radova je 22 miliona dinara. 5 miliona je izdvojeno iz gradskog budžeta. Prema Vasićevim rečima, sledeće godine trebalo bi da otpočne druga faza radova u Prvomajskom cvetu, koja će podrazumevati uređenje fasade i dvorišta. Najpoznatiji finansijski magazin FTI Financial Times dodelio je nagrade Slobodnoj zoni Pirot u 4 kategorije za ovu godinu. Po izboru urednika Slobodnoj zoni Pirot dodeljena je nagrada za podršku opštinama u okrugu. Prvi put sa 11 hektara teritorije ova zona širi se na nerazvijene susedne opštine Dimitrovgrad i Babušnicu. To će omogućiti otvaranje 121 novog radnog mesta. Kompanija Ekoraber će započeti proizvodnju u Dimitrovgradu ove godine uz ulaganje od 2,5 miliona evra u novu fabriku za recikliranje otpadnih guma, navodi se u ovom magazinu. Slobodna zona nagrađena je za dobru povezanost sa koridorom 10 i budućom lokacijom za izgradnju transportno-logističkog centra. Postojeći strani korisnici koji posluju u režimu slobodne zone u narednom periodu planiraju ulaganje od 50 miliona evra. A kao što sam najavila, predstavnici gradske uprave učestvovali su na konferenciji u Berlinu. Tema je bila energetska efikasnost i obnovljivi izvori energije. O toj temi sa Bojanom Ivkovićem, energetskim menadžerom gradske uprave Pirot, razgovara koleginica Ana Filipović-Gogić. Naredne minute emisije posvećujemo upravo energetskoj efikasnosti i jednom velikom skupu koji je održan u Berlinu. Inače, u Berlinu je održana konferencija pod nazivom Nedelja održivih izvora energije i energetske efikasnosti, koju su organizovali Nemačko ministarstvo ekonomije i Nemačka organizacija za tehničku saradnju GIZ. Inače, više od 100 zemalja, tačnije predstavnici više od 100 zemalja su bili učesnici ovog skupa. Naravno, imali smo i predstavnike grada Pirota i, kao što si napomenuo, Denise, Bojan Ivković, energetski menadžer, moj i vaš današnji gost. Najpre, gospodine Ivkoviću, još jednom veliki pozdrav i hvala na vremenu da malo detaljnije pojasnimo šta je ono što je bila centralna tema ovog velikog skupa u Berlinu. Dobro jutro pre svega. Tema skupa u Berlinu jeste prikazivanje pozitivnih primjera u praksi realizacije ove projekata korišćenja pre svega biomase i obnovljivih izvora energije. To su projekti u kojima je kao partner učestvovala Nemačka država preko svoje organizacije za tehničku saradnju GIZ. Poznato je našim sugrađanima da pre par godina smo mi u saradnji sa GIZ-om krenuli projekat prelaska kotlarnica sa ložulja na biomasu u 4 škole. Partner nam je bio GIZ, tako da su rezultati koje sad imamo u praksi prezentovani u Berlinu. Kad se već dotakli ste te teme i u stvari početka saradnje sa GIZ-om, da kažemo kakva su iskustva? 4 škole u Pirotu su prešle sa ložulja na biomasu. Pretpostavljam da posle izvesnog vremena mogu da se vide efekti upravo ovog koraka. U ovom trenutku već imamo neka iskustva koja nisu samo ono na osnovu utisaka, nego i na osnovu konkretnih podataka. Prošli su dve grejne sezone. U prvoj grejnoj sezoni imali smo u energiji negde oko 30% manju potrošnju energije. U novcu to je nekih oko 8 miliona u odnosu na bazni period, baznih 3 godine, prosek. A već u ovoj drugoj grejnoj sezoni imamo još bolje rezultate, tako da imamo nekih uštede oko 35%, to je u novcu negde oko 9,5 miliona dinara, uz opasku da je grejanje kvalitetnije, da je grejanje na lokalni energent biomasu i da je energetski efikasnije ceo sistem. Vratit ćemo se ovoj konferenciji. Pretpostavljam da su negdje partneri zadovoljni posle dve sezone rezultatima koji su ostvareni.
Jedna od glavnih karakteristika javno-privatnog partnerstva jeste da pored zadovoljavanja javnog interesa mora da postoji motiv i privatnom partneru da uđe u ceo posao. Dosadašnje iskustvo i dosadašnji razgovori sa privatnim partnerom nam govore da oni jesu zadovoljni, znači pre svega njihov osnovni motiv je materijalna korist, znači oni pored svega, pored ovih troškova koje su imali u investiranju opreme, su zadovoljni tim finansijskim efektom. Šta još moglo da se čuje konkretno na konferenciji? Ovo jeste jedna vrsta razmene iskustava, pretpostavljam da su negde i Nemci mnogo ispred nas, upravo u primjeni principa energetske efikasnosti, učimo na tim dobrim primjerima. Šta je okosnica ovog skupa bila? Okosnica ovog skupa jeste razmena iskustava, diskusija o novim pravcima u ovoj oblasti i mogu reći da u ovoj oblasti, što se tiče grada Pirota, smo na ravnopravnom nivou, otprilike sa većinom zemalja, pa čak i sa organizacijama iz Nemačke. Znači, naše iskustva koje smo mi izneli su prihvaćena na veliko zadovoljstvo svih prisutnih, tako da smo imali prilike da damo i neke detalje, neka naša znanja koja smo stekli u okviru realizacije ovog projekta, tako da ceo utisak jeste da je ovaj naš projekat stvarno prihvaćen kao projekat pozitivne prakse. Dotakli ste se javno-privatnog partnerstva, to jeste okosnica, da kažemo, cele ove priče. Nalazimo se na parkingu ulice Knjaza Miloša i praktično u pozadini zgrada koja je ušla u ceo taj sistem. Ja mislim da je ovo druga zgrada u našem gradu koja zajedno sa praktično gradskom upravom primenjuje principe energetske efikasnosti po principu 80-20, je li tako, 80% finansira ko, a 20% ko? 80% finansira lokalna samouprava, 20% vlasnici zgrade, suvlasnici stanova. Ono što bi napomenuo da je ovo nije klasično, mislim, javno-privatno partnerstvo, jeste odnos između lokalne samouprave i privatnog partnera. Ovo je druga vrsta pomoći lokalne samouprave svojim građanima, znači privatnom sektoru, da u domenu povećanja energetske efikasnosti u okviru zakonskih mogućnosti se pomogne našim sugrađanima da investiraju u svoj objekat, da smanje potrošnju energije, da povećaju komfor, a pored finansijskih efekata koji će neposredno osetiti vlasnici objekta, vlasnici stanova i lokalna zajednica šire ima te benefite, znači između ostalog i lepši izgled centra grada, smanjenje emisije, posredno smanjenje emisije gasova staklene bašte. Ovo je, da kažemo, jedna od dve zgrade, ona prva je u ulici Hajduk Veljka, je li tako? Ona je u ulici Vojvode Stepe, ona je prva urađena, ovo je urađena sada, druga, to su zgrade koje su, za čiju su energetsku sanaciju sredstva dodeljena u toku prošle godine. Ove godine su kolegi iz komisije sprovele novi konkurs, u tom novom konkursu su opet dodeljena nova sredstva. Treća zgrada, kompleks zgrada, koji će biti energetski sanirana na ovaj način, jesu zgrade i stambene zajednice u ulici Dragoševi. Kada kreću radovi? U ovom trenutku, prema informacijama koje sam dobio, je u toku javni poziv za odabir izvođača, znači moraju da se ispoštuju sve zakonske pretpostavke, rokovi, tako da očekujemo da kad se sprovede postupak i kada dozvoli vreme da se krene sa realizacijom. Ovo je značajno i čini mi se ovaj razgovor za sve one koji su možda u dilemi. Šta je potrebno negde od dokumentacije? Pretpostavljam da kada se ulazi u jedan administrativni posao, najpre se negde možda i upravnici zgrada malo uplaše. Šta je potrebno sve od dokumentacije? Pretpostavljam da sam proces nije toliko kompleksan i komplikovan. Sam proces nije i mi smo iz gradske uprave trudili da ga još više pojednostavimo, polazit ću od tog našeg iskustva da ta administracija, koliko ona bila malo, opet za običnog čoveka predstavlja bauk. Tako da ovde, kad se raspiše konkurs, potrebno je da postoji minimum tehničke dokumentacije. Opet, to sam
zaboravio da kažem, gdje u tom domenu lokalna samouprava pomaže su finansiranjem izrade potrebne tehničke dokumentacije, nakon toga se vrši rangiranje prijava i kreće se u ceo postupak. Već iskustva postoje, znači prošle godine, ove godine, nadamo se iduće godine, tako da već taj postupak i proces postaje na neki način rutina. Prije kraja ovog razgovora da se dotaknemo još jedne vrlo važne teme, to jest uvođenje gasa kao primarnog energenta kada je to plano u pitanju. Do negde sredine sezone koristit će se mazut, radovi su u toku, ali to je jedan dobar način da se i štedi, da se i štiti životna sredina, je li tako? Vaš komentar? U planovima razvoja lokalne samouprave, znači u tom delu razvoja energetike, značajno mesto zauzima i razvoj sistema daljinskog grejanja. Već deseta godina unazad sprovode se neke sistemske mere, rezultat toga je da imamo objedinjenu jednu centralnu toplanu, da imamo skoro komplet renoviran sistem toplovoda, podstanica. Osnovni problem koji je ostao jeste energent, u ovom trenutku se koristi mazut, po nekim pravilima svaka toplana bi trebala da ima bar dva energenta. Dugoročni planovi lokalne samouprave i gradske toplane jesu da u nekoj bližoj budućnosti osnovni energent bude biomasa, a pomoćni gas. Dok ne dođemo do te faze, da ne bismo čekali, krenuli smo u neku međufazu, uvođenje prirodnog gasa. Opet, realna je situacija da ovde nemamo gasovod, ali postoji tehničko rešenje, to je uvođenje tog prirodnog gasa koji se dovozi posebnim rezervoarima i to je u stvari taj CNG. Tako da u ovom trenutku je sproveden javni poziv, znači toplana je sprovela javni poziv, odabran je izvođač, to je malo kompleksno, znači deo u javnom pozivu je deo opreme kupljena, deo iznemljen, i ako sve bude opet teklo kao što očekujemo, otprilike puštanje u rad toplane koja bi koristila taj prirodni gas bi negde bilo možda oko nove godine. Eto povoda za naš naredni susret. Hvala vam još jednom na ovom razgovoru. Hvala vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije koje su vezane za energetsku efikasnost, za pitanje javno-privatnog partnerstva koje negde ima svoju mnogo veću primjenu u svetu, ali eto, i mi negde krupnim koracima pratimo sve ono što radi Evropa i svet. Eto, čuli smo o energetskoj efikasnosti, a danas je zvanično počela grejna sezona. Prema rečima direktora javnog preduzeća Gradska toplana Bratislava Ćirića, daljinski sistem grejanja u potpunosti je spreman da odgovori zahtevima korisnika. Gradska toplana spremno dočekuje novu grejnu sezonu. Sistem je danas pokrenut, a toplana će i narednih dana pomno pratiti vremenske prilike koje idu na ruku i toplani i korisnicima usluga. Za početak će se primjenjivati jutarnji režim grejanja. Što se tiče gradske toplane, ona je potpuno spremna za grejnu sezonu. Urađen je remont u pauzi između dve grejne sezone. Obezbeđen je dobavljač energenta, obezbeđen je prevoz tog energenta, tako da smo mi potpuno spremni. U gradskoj toplani svakog dana imamo pre kraju radnog dana radne sastanke sa tehničkom službom, pratimo vremensku prognozu i u zavisnosti od temperatura koje su predviđene za naredni dan, mi donosimo odluku o tome da li ćemo pustiti grejanje ili ne. Tople probe smo, kao što svi znamo, uradili u prošloj nedelji, ono kad je bio nagli pad temperature, ispitali funkcionalnost našeg sistema i na kraju krajeva i građani su imali benefit od toga jer smo stvarno u hladnim danima odradili te tople probe. Za sve neophodne informacije i eventualno prijavljivanje kvarova, toplana je otvorila i besplatnu infoliniju. To je 0800 001 004, to je potpuno besplatan poziv, građani mogu da se jave u toplanu za svaki vid havarije ili nekih nepredviđenih okolnosti. Naše ekipe su mobilne, bukvalno 24 sata, izlaze na teren, ukoliko je problem do gradske toplane, reaguje se u momentu, ukoliko je problem kućnih instalacija na koje mi nemamo pravo da reagujemo, makar dobiju savjet od naših stručnih službi šta i kako treba raditi.
Gradska toplana počela je pripreme kako bi naredne godine komprimovani gas postao primarni energent. Ono što ja sada mogu da kažem da svi radovi teku u nekim normalnim rokovima, ne očekujem nikakve iznenađenja. Ono što se trenutno radi, znam da je izvođač dobio lokacijske uslove, radi na pripremi dokumentacije za građevinsku dozvolu. Ono što su do sada radili, to je izrada tih mašinskih elemenata koje se rade van Pirota. U nekom trenutku će oni biti dopremljeni u gradsku toplanu, biti instalirani i ja očekujem da, kao i što sam rekao, početkom decembra taj veliki posao bude završen i da ćemo možda i pre nove godine pokrenuti kotlovi energani Senjak na komprimovani prirodni gas. Iako će gas postati primarni energent, toplana će zadržati mogućnost grejanja na mazut. Eto, vidjeli smo, grejna sezona počela je na vreme i onako kako je planirano. Ono što nam svima ide u prilog sigurno jesu dnevne temperature i miholjsko leto. A vinogradari koji su ove godine preduzeli sve savjetodavne mere mogu se nadati sočnom plodu. Iako je najbolje berbu završiti do polovine oktobra, iz Poljoprivredno-savjetodavne stručne službe Pirot apeluju na one koji nisu da prate vremenske uslove kako bi berbu grožđa obavili najkasnije do kraja oktobra. Sezona berbe grožđa postepeno se privodi kraju, a proizvodnja vina je uveliko počela. Prema rečima Gorana Svetozarevića iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe, oni koji su sproveli sve agrotehničke mere mogu da očekuju solidan rod grožđa u ovoj godini i dobro vino. U toku dana su temperature visoke, tokom noći prohladne, odnosno sada grožđe dozreva. Veći deo je možda i obrančak, znači oni koji su baš oni pravi vinogradari, dosljedni, koji imaju vremena i tako dalje, znači oni tek sada se spremaju za berbu i znači može da se očekuje dobar rod, već sam to rekao, i da mogu da se prave izuzetno dobra vina. Znači neko pravi bela, odnosno ova roze ili crvena vina. Berba grožđa se ranijih godina obavljala početkom oktobra. Već neko vreme vinogradari se odlučuju za berbu u drugoj polovini septembra. Jedan od uzroka su i ptice. Razlog tome je, vjerovatno su tu možda malo i ptice, jer to je ozbiljan problem na koje čak i mi nemamo te neke agronomi metode. Znači, vinogradari moraju da se dovijaju svako na svoj način. Vjerovatno je razlog tome i loši putevi do vinograda, obzirom da su vinogradi desetkovani, tako da koriste lepo vreme. Znači, to je razlog, a vjerovatno i oni to nadomeste kupovinom šećera, kasnije ko proizvodi vino, međutim, to nije dobro. Znači, najbolje vreme za berbu je negdje do polovine oktobra. Vekovima unazad pirotsko područje bilo je prepoznatljivo po brojnim vinogradima. Tradicija proizvodnje grožđa i vina se nastavlja i dalje, a tome pogoduju klima i zemljište. Pirotsko područje je heterogeno, nije to jedno te isto. Bile su i neke sorte poput ove što su u Francuskoj, poput Burgunca, da li je beli, ima taj sivi, crni. Sauvignon, Semillon, znači tu su Chardonnay, znači i te kako mogu i takve sorte, ali sa njima bi trebalo biti malo opreznije. Prisutna Frankovka koja se po meni izuzetno dobro pokazala, znači ima izuzetno dobru rodnost, znači to je sorta za crvena vina. Od ovih sada malo kvalitetnijih, znači prisutan je Merlo, možda Vranac, mada su oni malo osjetljivi na mraz, tako da tu proizvođači, odnosno vinogradari, trebaju biti obazrivi. Svetozarević podsjeća one koji imaju više od 10 ari vinograda ili manje od 10 ari vinograda, a prodaju grožđe, da su u obavezi da se svake godine posle berbe upišu u vinogradarski registar u Centru za vinogradarstvo u Nišu. Ono što je aktuelno u ovom periodu sigurno jeste vakcinacija protiv sezonskog gripa. Dom zdravlja počeo je vakcinaciju i ona se organizuje na isti način kao i prošle godine zakazivanjem pregleda kod izabranog lekara, saopštavaju iz Centra za prevenciju ove zdravstvene ustanove. Zavod za javno zdravlje Pirot dobio je 3900 doza vakcine protiv sezonskog gripa za Pirotski okrug. Dom zdravlja Pirot dobio je 2000, Dom zdravlja u Babušnici 400, u Beloj Palanci 500, a Dimitrovgradski dom zdravlja dobit će 580 doza. Opšta bolnica Pirot dobila je 400, a Zavod za javno zdravlje 20 doza za vakcinaciju zaposlenih.
Mi smo početkom meseca govorili o tome da je oktobar mesec pravilne ishrane. Čuli smo savete lekara koliko su važna pravilna i zdrava ishrana i fizička aktivnost, a 16. oktobar je Svetski dan hrane. On se obeležava sutra i tim povodom u školi Mladost biće organizovana radionica u kojoj će učestvovati učenici ove škole i učenici osnovne škole Dušan Radović. Ovu radionicu organizuje služba patronaže Doma zdravlja Pirot, počinje u 12 sati. U četvrtak se nastavlja realizacija projekta Škole mladosti i udruženja Nova art scena o art terapiji. Druga radionica u okviru ovog projekta održava se u 12 sati. Svetski dan hrane Đački parlament gimnazije Pirot obeležit će sutra od 8 do 18 časova akcijom Hranimo se zdravo i mi, budimo humani svi. U akciji učestvuju učenici i profesori škole koji će u toku akcije prikupljati u svečanoj sali ove škole voće i povrće koje će donirati korisnicima narodne kuhinje u Pirotu. A Zavod za javno zdravlje Pirot sutra u 13 sati u osnovnoj školi Sveti Sava organizuje dodelu nagrada za učesnike literarnog i likovnog konkursa Pravilna ishrana, dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi. Reč je o konkursu u okviru kampanje Oktobar mesec pravilne ishrane i povodom obeležavanja 16. oktobra Svetskog dana hrane. Biće dodeljeno ukupno 9 nagrada za literarne i likovne radove. Konkurs je bio za ceo Pirotski okrug. Raspisan je u saradnji sa Institutom za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut. A oni će biti prezentovani u sredu, baš na Svetski dan hrane, 16. oktobra, u osnovnoj školi Sveti Sava i najboljim radovima, odnosno učenicima koji su nacrtali i napisali najbolje radove na ovu temu, uručit će se prigodne nagrade, kao i svake godine. Propratit ćemo i ove događaje sutra i uvek ćete vidjeti izveštaj u našim informativnim emisijama. A Narodno pozorište Pirot obeležava 75 godina rada i 130 godina pozorišnog života u Pirotu. Sve je spremno i za 10. reviju predstava malih formi. Cela sezona biće u znaku ovih jubileja. Premijerom nove predstave Narodnog pozorišta Pirot, Nema dade, nema bate, 28. oktobra počinje obeležavanje jubileja ove ustanove kulture. Komad je rađen po tekstu Srbislava Minkovića, reditelj je Slobodan Aleksić. Sa tom predstavom Narodno pozorište Pirot obeležava 130 godina pozorišnog života u Pirotu i 75 godina rada Pirotskog narodnog pozorišta u kontinuitetu. Jedan ozbiljan jubilej. Nama je velika čast i zadovoljstvo što nekako možemo da ovaj jubilej proslavimo između ostalog sa velikanima kao što su Zijah Sokolović i Rale Milenković. Kolege stižu u Pirot na jubilarnu 10. reviju predstava malih formi koju 29. oktobra otvara Ljubav u doba kokaina, komad u kome igraju Marijana Mičić i Marko Marković. Dan kasnije rezervisan je za monodramu Zijaha Sokolovića, lijevo-desno glumac, kojom obeležava 50 godina rada. Poslednjeg dana oktobra na programu je predstava Ljubav do groba u kojoj igraju Snežana Savić, Milenko Pavlov i Marina Vodeničar. Reviju zatvara duo drama Striptiz u kojoj uloge tumače Miloš Samolov i Radoslav Milenković. Sve gostujuće predstave igraju se u sali Doma vojske od 19 sati i 30 minuta. Prodaja ulaznica kreće od 17. Prodaju se pojedinačno po ceni od 500 dinara i kompleti ulaznica po ceni od 1600 dinara. U principu to su iste cene kao i prošle godine. Organizovana poseta preko sindikata, ima popust i taj popust ujedno važi i za naše dugogodišnje pozorišne pretplatnike. Posle revije domaćini putuju na gostovanja. U okviru mini turneje sa predstavom Hasanaginica, ansambal Pirotskog pozorišta će prvi put u svojoj istoriji igrati na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Tako da je uzbuđenje i u nama prisutno, prosto ja kao glumac kažem da mi nije sve jedno stati na veliku scenu. Znači Hasanaginica, Bože zdravlja u Beogradu na velikoj sceni Narodnog pozorišta 5. novembra. Odmah nakon toga, 6. novembra, gostujemo u našoj prijateljskoj kući Puls teatru Lazarevac sa Hasanaginicom.
Pirotsku Hasanaginicu imaće priliku da vidi i publika u Dimitrovgradu na ovogodišnjem Balkan Teatar Festu 13. novembra. Pozorište iz Bugarske opštine Vrace gostuje u Pirotu 19. novembra sa komadom Đurđevdan. U međuvremenu i reprize predstava Narodnog pozorišta Pirot, ali i rad na novoj dečijoj novogodišnjoj predstavi najavljuju iz Pirotskog teatra. Cela sezona, dodaju, biće u znaku jubileja. Još jedna informacija nam preostaje za kraj. Iz preduzeća Sanit MIM obaveštavaju da sutra počinje sistematska deratizacija u selima. Postavljanje zatrovanih mamaka u individualnim domaćinstvima radit će se svakog dana od 8 časova ujutru. Iz ovog preduzeća pozivaju građane da omoguće operativcima pristup prostoru u kome se vrši postavljanje zatrovanih mamaka. Napominju da je zabranjeno dirati otrov. Deci i domaćim životinjama treba onemogućiti pristup izloženim mamcima. U slučaju neželjenog konzumiranja protiv otrovlja vitamin K1 obaveštavaju iz preduzeća Sanit MIM. Mi ostajemo na kraju da vam se zahvalimo što ste pratili naš program i da nastavite tako i dalje. Ukoliko nešto propustite da pogledate u našim informativnim emisijama, tu je naš sajt www.tvpirot.rs. Želimo vam prijatno večer.